أشهد أن لا إله إلا لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Halifatul Masih peti, da Allah bude njegov pomagač, kaže: jedan od ashaba kojeg ću spomenuti je Hazreti Sejd bin Zaid. Njegov otac se zvao Zaid bin Amr, a majka mu se zvala Fatima bint Bajđam. Adi bin Kab bin Loi je bilo njegovo pleme, a titula mu je bila Ebu Aur, dok neki su je zabilježili kao Ebu Saad. Bio je visok čovjek, blago smeđe kože i guste kose. Hazreti Omer bin Hatab radijallahu anhu mu je bio rođak s očeve strane. Bili su četvrto koljeno rođaci, a također njegova loza je povezana sa lozom časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i bili su osmo koljeno. Hazreti Atika je bila njegova sestra, koja je bila udata za Hazreti Omera radijallahu anhu, dok je Fatima radijallahu anhu, koja je bila sestra od Hazreti Omera radijallahu anhu, ona je bila udata za Sejda radijallahu anhu. I Hazreti Fatima je ista ta sestra koja je postala način na koji je Hazreti Omer radijallahu anhu primio islam. Zaid bin Amr, otac od Sejda, je vjerovao u jednog Boga u toku vremena džahilijeta i on je bio pratio je religiju poslanika Ibrahima alejhisselama. Govorio bi: koji god Bog Ibrahimov i moje, i koja je god religija Ibrahimova i moja je. I znači, također u to vrijeme su postojali ljudi koji su vjerovali u jednog Boga. Neka djeca pitaju koja je religija časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koju je on religiju slijedio prije islama i koga je on obožavao. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio najveći monoteist u slijedjenju jednog Boga i slijedio je jednog Boga. Zaid bin Amr se klonio svega lošeg
do mjere da ne bi ni jeo meso koje su mnogobošci zaklali. Jednom je Zeid bin Amr se sastao sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je bilo prije njegovog poslanstva i detalji ovog sastanka su zabilježeni u Sahih Buhari. Hazreti Abdullah bin Omer radijallahu anhu prenosi da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se sastao sa Zeidom bin Amr u dolini Balda, a to se desilo prije nego što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio ikakvu objavu od uzvišenog Allaha, znači prije njegovog poslanstva, a dolina Balda se nalazi zapadno od Mekke. Ona je na putu prema Tamin iz Mekke. Prenosioc dalje govori da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio počašćen hranom, ali časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije želio da je jede, a Zeid je rekao: ni ja ne jedem ništa što je zaklano u ime idola, i rekao je: ja samo jedem ono što je zaklano u Allahovo ime. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije jeo radi razloga pažnje, jer nije želio da jede ništa što je bilo zaklano u ime nekog drugog osim Allaha, a Zeid je također rekao isto. Hadis se nastavlja da je Zeid bin Amr da on nije jeo životinje koje su Kurejšije klali i govorio je: Allah je stvorio ovce i poslao je vodu iz neba i snadbio je travu za njih iz zemlje, a vi ih koljete u ime drugih, a ne u ime Allaha. I on je ovo smatrao velikim grijehom. Kad je Zeid odbacio ovu vjeru u mnogoboštvo, on je putovao u daleke zemlje tragajući za istinom. Što se tiče ovih putovanja, spominje se u drugim hadisu u Buhariju da Hazreti Ibn Omer prenosi da Zeid bin Amr bin Nufail je putovao u Siriju tragajući za vjerom koju on treba da slijedi. Tu je sreo jednog jevrejskog učenjaka i pitao ga je u vezi njegove religije. Rekao mu je da je moguće da će on prihvatiti njegovu religiju i da mu on govori u vezi nje. Kako god, ovaj jevrej mu je rekao: nemoj da prihvataš našu religiju jer je postala koruptirana, iskvarena, da te Allah ne kazni radi toga. Zeid mu je odgovorio: ja ne bježim ni od čeg osim Allahove kazne, i onda ne bi mogao da podnesem Božju kaznu jer nemam snage za to. Zeid je onda upitao da li mu on može reći u vezi neke druge religije. Taj jevrej mu je odgovorio: ja ne znam ni u vezi nijedne religije osim Hanif. Zeid je upitao: šta je Hanif? On mu je odgovorio: Hanif je religija od Ibrahima a.s. koji nije bio ni jevrej ni kršćanin, i on je jedino obožavao Allaha i nikoga drugog. Poslije toga Zeid je otišao i upoznao je kršćanskog učenjaka i upitao je isto. Ovaj kršćanin mu je rekao: nemoj pratiti našu religiju jer ćeš izazvati Allahovu kaznu. Zeid je opet odgovorio: ja samo bježim od Allahove kazne, niti imam snage da podnesem njegovu kaznu. Onda možeš li mi reći o drugoj religiji? Kršćanin je rekao: ja ne znam nikakvu drugu religiju osim da osoba bude Hanif. Zeid je upitao: šta je Hanif? On je rekao: Hanif je religija od Ibrahima, a on nije bio ni jevrej ni kršćanin. Kad je čuo njegovo mišljenje
Izašao je vani, podigao je oba dvije ruke i molio se: O Allahu, ti si moj svjedok da ja slijedim religiju Ibrahima. Zeid bin Amr je upoznao časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali je preminuo prije nego što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio poslanstvo. Hazreti Amir bin Rabija prenosi: Zeid bin Amr je uvijek tragao za religijom. Odbacio je jevrejstvo, kršćanstvo i mnogoboštvo. I uvijek je govorio svom narodu da napuste mnogoboštvo i vjeruju u vjeru svojih predaka, u jednog Boga. Niti bi jeo meso koje su oni zaklali. I da mu je jednom rekao: O Amir, ja imam razliku od mog naroda. Ja pratim religiju Hazreti Ibrahima i obožavam na način kako je on obožavao, kao poslanik Ibrahim. A poslije toga slijedim praksu Ismaila alejselama koji se molio prema ovom smjeru. Onda je rekao: ja očekujem poslanika koji će biti porijekla od Hazreti Ismaila. Kako god osjećam da neću živjeti toliko dugo da bi ga prihvatio i potvrdio u njegovu istinitost. O Amir, ako budeš živio dugo da budeš svjedok pojavljivanju tog poslanika, onda mu prenesi moj selam. Hazreti Amir radijallahu anhu prenosi kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem objavio da je poslanik postao sam musliman i prenio sam mu selam od Zeid bin Amr. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio na selam i molio se za njegov oprost i rekao je: vidio sam ga u džennetu. Da popravlja svoj mantil, Zeid bin Amr je bio ponosan zbog vjere u jednog Boga. Hazreti Asma bint Ebu Bekr prenosi da u vrijeme džahilijeta vidjela sam Zeid bin Amr, stajao je pored Kabe i govorio: o Kurejšije, nijedan od vas osim mene ne prati religiju od Ibrahima. On također nije ukopavao svoje kćerke žive u zemlju, kao što je to bila praksa nekih plemena u to vrijeme. Ako bi saznao da je neko planirao da sahrani svoju živu kćerku, on bi govorio: ne ubijaj je, ja ću je hraniti i brinuti se za nju. I on bi je uzeo i kad bi postala punoljetna, govorio bi njenom ocu: ako želiš da je uzmiješ nazad, uzmi. Ako ne, ja ću ispuniti sve ostale dužnosti prema njoj, to jeste on bi platio za njenu udaju i tako dalje. U drugim hadisima Hazreti Asma bint Ebu Bekr prenosi: prvi hadis je iz Buharija, a ova je iz historijske knjige Ustul Gaba. Ona govori: vidjela sam Zeid bin Amr kako stoji naslonjen na Kabu i govorio je: o ljudi Kurejšije, tako mi je ono koji drži moju dušu u svojim rukama, nijedan od vas osim mene ne probudi se ujutro u stanju kao sljedbenik Ibrahima. Također je govorio: Allahu moj, kad bi samo znao kako ti želiš da se obožava, da te mogu obožavati na taj način, kako god, ja ga ne znam. Poslije bi digao ruke i molio se. Sejd bin Musejib prenosi da je Zeid bin Amr preminuo 5 godina prije poslanstva časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tada su Kurejšije obnavljali Kabu i kad je preminuo, neko je rekao je da on slijedi Ibrahimovu religiju. Huzur kaže: ja sam počeo da govorim o Hazreti Sejd bin Zeidu radijallahu anhu, ali također povezao sam ove detalje uz njega zato što su u vezi njegovog oca.
Hazur kaže, status koji njegov sin je imao i dobra djela njegovog oca su zabilježeni u historiji, zbog toga sam ih spomenuo, nalazimo ih u Buhariju također. Sad ću da nastavim da govorimo o Hazreti Sejd bin Zaid. Jednom su Hazreti Sejd bin Zaid i Hazreti Omer bin Hatab došli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i pitali su ga u vezi Zaid bin Amr, u vezi oca od Hazreti Sejd bin Zaid. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, neka Allah oprosti Zaid bin Amru, jer on je preminuo prateći religiju Ibrahima. Poslije ovoga, kad bi se god njegovo ime spomenulo, ovi muslimani su doveli za njega na isti način. U drugom hadisu se prenosi, kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio upitan u vezi stanja od Zaid bin Amr, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio da na sudnjem danu bit će uzdignut jednakosti kao cijele nacije, kao što sam spomenuo ranije da je Sejd bin Zaid bio zet od Hazreti Omera radijallahu anhu i sestra od Hazreti Sejd bin Zaida Atika je bila udata za Omera radijallahu anhu. Hazreti Sejd bin Zaid i njegova supruga Fatima bint Hatab su primili islam na samom početku i primili su islam prije nego što je časni poslanik otišao u Dar al-Arkam. Kao što sam ranije spomenuo, Hazreti Sejd radijallahu anhu supruga je bila razlog zbog kojeg je Hazreti Omer radijallahu anhu primio islam i detalje o tome sam spominjao dok sam spominjao Hazreti Habab bin Arad. Kako god, zbog Hazreti Sejda radijallahu anhu, ukratko ću spomenuti o ovome. Hazreti Mirza Bašir Ahmed sahib je spomenuo u Sirat Hatamu Nebiin knjizi da nekoliko dana poslije Allahovog blagoslova da Hazreti Hamza radijallahu anhu pređe na islam, postao je još jedan događaj sreće. Hazreti Omer radijallahu anhu, koji je bio veliki neprijatelj islama, je prihvatio islam. Prvo je bio odbojan prema islamu, pa je poslije postao neprijatelj islama. Prije prelaska na islam, Hazreti Omer je izlagao muslimane velikim progonima zbog njihove vjere. Kad je bio izmoren od ovoga, a ovi muslimani nisu davali ni najmanji znak povratka, on je pomislio da bi ovo zaustavio, onda najbolje je da pogubi osnivača ovoga, to jeste časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslije ovih misli uzeo je mač i krenuo da traži časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Na putu, kad je nekoga vidio da ide izvučenog mača u ruci, pitao ga je: o Omere, gdje ideš? Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: krenuo sam da ubijem Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Ovaj mu je rekao: zašto se prvo ne pobrineš za svoju kuću? Tvoja sestra i zet su primili islam. Hazreti Omer radijallahu anhu je onda okrenuo se i krenuo prema kući svoje sestre Fatime. Kad je prišao kući, čuo je riječ časnog Kur'ana koje je učio Hazreti Habab. Učio je prelijepom melodijom. Kad je ovo čuo, Hazreti Omer je uletio u kuću. Čim je Habab čuo njegove korake, on se negdje sakrio, a njegova sestra Fatima je sakrila stranice Kur'ana svukuda po kući. Kad je Hazreti Omer ušao u kuću, on je zagalamio na Hazreti Fatimu i Sejda radijallahu anhu i rekavši: čuo sam da ste ostavili svoju vjeru. Onda je napao svog zeta Hazreti Sejda. Hazreti Fatima radijallahu anhu je zadobila povrede jer je pokušala da spasi svog muža. Kad se ovo desilo, ona je postala još hrabrija i rekla je: da, Omere, mi smo prihvatili islam, učini šta god želiš, ali mi nećemo ostaviti islam. Kad je Hazreti Omer radijallahu anhu čuo ove hrabre riječi svoje sestre, pogledao je u nju, ona je bila prikrivena krvi. Ovaj prizor je ostavio dubok utisak na Hazreti Omera radijallahu anhu. I poslije kraćeg vremena šutnje rekao je: pokaži mi riječi koje si čitala
ranije. Kako god, Hazreti Fatima je rekla da mu ih neće dozvoliti jer se boji da će ih on uništiti. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, zaista neću, molim te, pokaži mi ih, ja ću ti ih vratiti. Ona mu je tad rekla, ti ne možeš učiti Kur'an. Kur'an se uzima kad si čist, zato trebaš da se okupaš. Kad je Hazreti Omer radijallahu anhu se okupao, onda je Hazreti Fatima stavila stranice Kur'ana ispred njega. Kad je Hazreti Omer radijallahu anhu uzeo, to su bili početni ajeti sure Taha. Hazreti Omer je počeo da ih čita, a svaka riječ je tonula u njegovom srcu. Hazreti Omer sa velikim dojmom zbog toga što je on bio dobra osoba i zbog toga što se časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem molio za njega dok je čitao ajete časnog Kur'ana i kad je stigao do sljedeća dva ajeta, prijevod glasi: uistinu ja sam Allah, nema Boga osim mene, zato obožavaj mene i obavljaj namaz za moj spomen. Zaista će sahat doći, uskoro ću ga otkriti, da svakoj duši bude data naknada za ono za šta se trudi. Kada je pročitao ova dva ajeta, Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao kako čudne i moćne riječi su ovo. Kad je Hazreti Habab čuo ove riječi, odmah je izašao gdje se je skrivao. Zahvalio se Allahu i rekao je, ovo je zbog molitve časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tako mi Allaha, jučer sam čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako se moli Allahu moj. Rekao je, Allahu moj, blagoslovi Omera ibn Hataba ili Omera ibn Hišama, to jest Ebu Džehela, islamom. Onda je Omer radijallahu anhu rekao, reci mi odmah gdje je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Zbog uzbuđenja on je i dalje držao svoj mač u ruci. Tada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio u Daril Arkam. Hazreti Habab je rekao Hazreti Omeru gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kad je stigao tu, Hazreti Omer je jako pokucao na vrata. Kad su ashabi ga vidjeli još da drži mač u ruci, nisu želili da otvore vrata. Ali časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je naredio da otvore vrata. Hazreti Hamza, koji je bio prisutan tu, rekao je, otvorite vrata, jer ako je došao sa ispravnim nijetom, onda je dobro. Ako su njegove namjere zle, onda tako mi Allaha, odrubit ću mu glavu njegovim mačem. I tako vrata su se otvorila i ušao je u sobu sa mačem u ruci. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prišao prema njemu i uzeo ga je za njegov mantil i povukao rekavši, o Omere, sa kojom namjerom si došao? O Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, rekao je Hazreti Omer radijallahu anhu, ja želim da postanem musliman. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo ove riječi, sa velikom radosti rekao je, Allahu ekber, Allah je najveći, a onda su ashabi također govorili isto, da su planine u okolini Mekije odjekivale. Onda je Hazreti Sejd radijallahu anhu postao način primanja islama za Hazreti Omera radijallahu anhu. Hazreti Sejd bin Zeid je bio među prvim muhadžirima koji su preselili se iz Mekije u Medinu i u Medini je boravio sa Rifa bin Abdel Munzir, koji je bio brat od Ebu Lababa radijallahu anhu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između njega i Hazreti Rafi bin Malik. Prema drugom hadisu se prenosi da je bratstvo bilo sa Ubej bin Kab radijallahu anhu. Hazreti Sejd bin Zeid nije mogao da učestvuje u bitci na Bedru, kako god. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je dao udio ratnom plijenu sa Bedra i zbog toga se on smatra i uključuje u ashabe koji su učestvovali na Bedru. One koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uključio da dobiju ratni plijen i oni koji su učestvovali na Bedru, oni se smatraju učesnicima
Oba dvije grupe se smatraju učesnicima. Razlog zbog kojeg nije učestvovao u bici na Bedru je spomenut kad sam spominjao Hazreti Talha bin Ubejdullaha radijallahu anhu. Kako god, važno je da ga sad spomenem jer ima 2-3 mjeseca kako sam to spominjao. Znači razlog zbog kojeg Hazreti Sejd nije učestvovao u bici na Bedru jeste časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je saznao da karavan Kurejšija dolazi iz Sirije i da je krenuo natrag i on je poslao Hazreti Talhu Ubejdullaha radijallahu anhu i Hazreti Sejda bin Zejda 10 dana prije nego što su oni krenuli da bi saznali informacije o karavanu. Njih obadvojica su krenuli, stigli su u mjesto Hura i čekali su da taj karavan prođe. Hura je mjesto blizu Crvenog mora gdje je bilo odmaralište karavanima iz Hidžaza i Sirije. Kad bi god prolazili, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prije njih saznao informacije o ovom karavanu, jer je taj karavan već bio prošao to mjesto prije nego što su oni stigli. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije znao tačnu lokaciju karavana, ali je znao da je prošao. Onda časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sakupio ashabe i krenuli su za tim karavanom. Kako god, karavan je pobjegao. Oni su išli blizu obale i putovali su dan i noć da bi pobjegli. To jeste, oni su otišli drugim putem i ova dvojica ashaba nisu se susreli s njima. Hazreti Talha i Sejd su krenuli nazad u Medinu da obavijeste poslanika sallallahu alejhi ve sellem u vezi karavana, a oni također nisu znali da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem već otišao. Kad su stigli u Medinu, taj isti dan bitka na Bedru se dogodila, oba dvojica njih su krenuli prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i da i oni učestvuju u bitci na Bedru, ali su se sreli s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na povratku iz bitke sa Bedra. U dolini Turba. To je dolina 19 milja od Medine, tu ima puno izvora vode za piće. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je osjeo tu kad je krenuo u bitku na Bedru. Ovdje se treba spomenuti da su bila 2 karavana, jedan trgovački, a drugi karavan je došao iz Mekke koji je imao namjeru da stupi u borbu. I protiv tog karavana se desila bitka na Bedru. U svakom slučaju časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je krenuo za tim trgovačkim karavanom da sazna koje su njihove namjere bile, ali nije znao da armija iz Mekke je krenula na njih. Dalje govori, iako Hazreti Talha i Sejd nisu učestvovali u bitci na Bedru, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je dao ratni plijen i oni su ubrojani u ashabe Bedra. Hazreti Sejd bin Zejd radijallahu anhu je bio od Ašra Mubašra, to jeste 10 ashaba koji su dobili radosne vijesti o džennetu u toku života časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Abdurrahman bin Auf radijallahu anhu prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao sljedeća imena u toku svog života o radosnim vijestima dženneta: Hazreti Abu Bekr, Hazreti Omer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Talha, Hazreti Zubeir, Hazreti Abdurrahman bin Auf, Hazreti Saad bin Abi Waqas, Hazreti Sejd bin Zejd i Hazreti Ebu Ubejda bin Đaraha. Hazreti Sejd bin Zejd prenosi: ja svjedočim da 9 osoba će ući u džennet, ali ako dam 10, neću zgriješiti. Hazreti Sejd bin Zejd je bio upitan kako to. On je odgovorio: bili smo na planini Hira sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem kad se počela da trese. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: smiri se, planino Hira, jer istiniti poslanik stoji na tebi. Onda su ga pitali:
koja 10 će otići u džennet? Hazreti Sejd radijallahu anhu je rekao: časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Ebu Bekr, Hazreti Omer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Talha, Hazreti Zubeir, Hazreti Sad bin Ebi Vakas, Hazreti Abdurrahman bin Auf radijallahu anhu. Upitali su ga: ko je 10? Hazreti Zeid je odgovorio: ja sam 10. Sejd. Hazreti Sejd bin Džubeir radijallahu anhu prenosi: Hazreti Ebu Bekr, Omer, Osman, Ali, Talha, Zubeir, Sad bin Abu Vakas, Hazreti Abdurrahman bin Auf, Sejd bin Zeid radijallahu anhu su uvijek stajali ispred časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u bitkama, a u toku molitve bili su iza poslanika. Hakim bin Muhammed prenosi od svog oca da je vidio Hazreti Sejd bin Zejda da nosi prsten na kojem su bile izgravirane riječi iz Kur'ana. U toku hilafeta od Hazreti Omera radijallahu anhu, kada je rat započeo u Siriji, Hazreti Sejd bin Zeid radijallahu anhu je bio postavljen ispod Ebu Ubejda kao general jedne jedinice. On je pokazao izvanrednu hrabrost i istrajnost u osvajanju Damaskusa i u bitci Jermuk. U toku bitke postavljen je za guvernera Damaskusa. Kako god, napisao je Ebu Ubejdi: ja ne mogu dozvoliti da ti učestvuješ u džihadu dok je meni uskraćen. Onda čim dobiješ moje pismo, postavi nekog drugog na moje mjesto, tako da ja mogu da učestvujem uz tebe u džihadu. Jezid bin Ebu Sufjan je bio postavljen na njegovo mjesto, a Hazreti Sejd bin Zeid se vratio u borbu. Hazreti Sejd je bio svjedok raznih borbi i revolucija u toku svog života. Također zbog bogobojaznosti nikada nije učestvovao u svađama i prepirkama, ali to ga nije zaustavilo da dijeli svoje mišljenje u vezi specifičnih stvari. Kad je Hazreti Osman radijallahu anhu ubijen, Hazreti Sejd bin Zeid bi često govorio u džamiji Kuba da ga ne bi iznenadilo da planina Uhud se sruši zbog toga šta ste vi ljudi uradili. Slično jednom u Kuba džamiji Mugira bin Šuba je rekao nešto protiv časti Hazreti Alija radijallahu anhu. Hazreti Sejd bin Zeid radijallahu anhu je rekao: o Mugira bin Šoub, o Mugira bin Šoub, o Mugira bin Šoub. 3 puta je ponovio: čuo sam časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da 10 ljudi će biti u džennetu, a Hazreti Ali radijallahu anhu je bio jedan od njih. Hazreti Sejd radijallahu anhu bi često bio blagoslovljen da uzvišeni Allah odgovori na njegove molitve. Jednom je bio optužen da je posvojio neko zemljište žene koja se zvala Arva bint Ubejs. Ona se požalila Marwan bin Hakam, guverneru Medine, kojeg je postavio Amir Muavija, da je Hazreti Sejd radijallahu anhu posvojio njenu zemlju. Marwan je poslao neke ljude da istraže, a Sejd radijallahu anhu je upitao: da li vi zaista smatrate da bi ja mogao da počinim takav užasan čin? Kad sam čuo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže: onaj koji posvoji i najmanji dio zemlje koji mu ne pripada, on će da nosi ogrlicu jednaku 7 puta veću zemlje u okolini toj na sudnjem danu. Onda se molio Allahu. On je rekao: Allahu moj, ako Arva laže, učini da izgubi svoj vid prije smrti i da joj njen grob bude u njenom bunaru. Zabilježeno je da je ona prvo obnevidila, onda je
hodala i pala je u sopstveni bunar i umrla. I ovo je napravilo uzrečicu koju su ljudi iz Medine često govorili: neka te Allah oslijepi kao što je oslijepio Arvu. Hazreti Sejd bin Zeid je preminuo u petak 50. godini poslije Hidžre ili 51. poslije Hidžre, otprilike oko 70 godina svog života. Prema nekim hadisima imao je više od 70 godina. Hazreti Sejd bin Zeid je živio u Akik, to je mjesto u okolini Medine. Akik na arapskom je dolina, od kojih je najvažnija dolina Medine se zvala Akik. Ova dolina se protezala od jugozapada Medine do jugoistočne Medine. Sve ostale doline Medine su se nalazile u njoj. Hazreti Abdullah bin Omer radijallahu anhu prenosi da se spremao za džumu kad je čuo vijesti da je Hazreti Sejd bin Zeid preminuo. On nije otišao na džumu, već je otišao u Akik. Hazreti Sad bin Abi Waqas je gusulio njegovo tijelo i odnio ga na ramenima sa drugim ljudima u Medinu. Hazreti Abdullah bin Omer radijallahu anhu mu je klanjao dženazu i bio je ukopan u Medini. A prema drugim hadisu se spominje da je Abdullah bin Omer se spremao za džumu kad je čuo vijesti da je Hazreti Sejd radijallahu anhu preminuo. On nije otišao na džumu, umjesto toga otišao je kod njega, guslio ga je, namirisao i klanjao mu dženazu. Hazreti Ajša bin Sad prenosi da Hazreti Sad bin Abi Waqas radijallahu anhu je bio taj koji je gusulio Hazreti Sejda bin Zejda i namirisao ga je, a onda je došao kući, okupao se i kad je izašao iz kuće rekao je: ja se nisam okupao zato što sam gusulio Hazreti Sejda bin Zejd. To sam uradio zbog velike vrućine. Hazreti Abdullah bin Omer radijallahu anhu mu je klanjao dženazu. Hazreti Sad bin Abi Waqas, Hazreti Abdullah bin Omer su oba dvojica sišli u njegov mezar i spustili su ga. Hazreti Sejd bin Zeid se ženio 10 puta u toku svog života. Imao je 10 sinova i 19 kćerki. Hazreti Abdurrahman bin Auf je sljedeći ashab. O njemu ću sad ukratko da govorim. U toku perioda džahilijeta njegovo ime je bilo Abdi Amr, a prema drugom prenošenju Abdi Kaba. Kad je primio islam, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je promijenio ime u Abdurrahman. Pripadao je plemenu Benu Zuhra bin Kalaba. Sahaha bint Asim prenosi da je imao prelijepo lice i oči sa dugim trepavicama, dugi nos i očnaci, zubi su mu bili također dugi, kosa mu je bila ispod ušiju, imao je visok vrat, jake zglobove i duge prste. Ibrahim bin Sad prenosi od svog oca da je Hazreti Abdurrahman bin Auf bio vrlo visok, bijelog lica sa malim crvenilom, bio je vrlo zgodan, imao je nježnu kožu, a kosu svoju nije farbao. U vezi njega se govori da je hramao poslije bitke na Uhudu jer je bio ranjen. Hazreti Abdurrahman bin Auf bio je među 10 ashaba kojima je data radosna vijest o džennetu u toku njegovog života. Bio je među 6 ashaba koje je Hazreti Omer radijallahu anhu postavio da budu dio odbora koji će izabrati sljedećeg halifu. U vezi ovih osoba Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao da u vrijeme njegove smrti časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio zadovoljan ovim osobama. Hazreti Abdurrahman je rođen 10. godine poslije godine slona i on je bio jedan od rijetkih koji su u toku džahilijeta odbacili konzumiranje alkohola. On je prihvatio islam od Ebu Bekra radijallahu anhu prije nego što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem uspostavio Dar Arkam, centar islama. Hazreti Abdurrahman je
2 puta se migrirao u Abesiniju. Hadis u Buhariju koji prenosi Abdurrahman bin Auf prenosi, kaže, kad je stigao u Medinu, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između njega i Saad bin Rabi radijallahu anhu. Ovo sam spomenuo kad sam govorio o Saad bin Rabi, kako god spomenut ću ponovo. Kad je veza bratstva uspostavljena između njih, Saad bin Rabi je rekao, ja sam najbogatiji od Ensarija, onda ja ću ti dati pola svoje imovine. I koju god od moje 2 supruge želiš, ja ću da je razvedem i kad prođe period njenog čekanja, možeš je oženiti. Hazreti Abdurrahman je odgovorio na to da Allah blagoslovi njegovo bogatstvo, ali on ne želi ništa, samo je pitao da li oni imaju pijacu gdje on može da se bavi trgovinom. Hazreti Sad mu je rekao da Benu Kanka ima pijacu i sljedeće jutro Abdurrahman je otišao i razmijenio je svoje stvari za sir i buter, a onda se vratio u kuću Hazreti Sada i svako jutro je išao na pijacu i zarađivao. Malo poslije Hazreti Abdurrahman je došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, imao je biljeg od safrana i poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je upitao da li se on nedavno oženio. On mu je odgovorio da jeste. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je upitao koga je oženio. On je rekao ženu koja je bila Ensarika. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao koliko je bio njegov vjenčani dar. On je rekao da joj je dao zlato veličine grudvice. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da treba da održi valimu, to jeste svadbu, pa iako bi samo mogao zaklati 1 ovcu, Hazreti Abdurrahman radijallahu anhu prenosi da bilo je vrijeme kad bi podigao kamen, našao bi zlata ili srebra, to jeste da je uzvišeni Allah ga blagoslovio sa njegovom trgovinom. Hazreti Abdurrahman bin Auf je učestvovao u svim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uključujući bitku na Bedru i Uhudu. Hazreti Abdurrahman bin Auf prenosi da na dan bitke na Bedru pogledao sam u svoju desnu i lijevu stranu i vidio sam vrlo mladu dvojicu Ensarija kako stoji i on kaže, poželio sam da su kraj mene stajali neki iskusniji muškarci. On kaže, s jedne strane me ovaj dječak upitao, o Amidža, da li ti znaš koji je Ebu Džehel? Ja sam rekao, zašto ti želiš da znaš ko je Ebu Džehel? On kaže, ja sam čuo da je on govorio ružne riječi protiv našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On kaže, tako mi Allaha koji ima moj život u svojoj ruci, ja ga neću stati kad ga vidim dok jedan od nas ne bude mrtvi. Abdurrahman radijallahu anhu kaže, ja sam bio zaprepašten njegovim riječima, dok iz druge strane ovaj dječak me je upitao isto. On kaže, malo poslije ja sam ugledao Ebu Džehela i pokazao sam i to je taj kojeg vi tražite. Njih dvojica su izvadili svoje mačeve i otrčali su prema njim i borili su se dok ga nisu ubili. Onda su se oni vratili, otišli poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekli su da su ubili Ebu Džehela. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao koji od vas ga je ubio. Njihove dvojica su rekli da su ova dvojica ga ubili. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao da li ste vi obrisali svoje mačeve. Oni su rekli da nisu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pogledao njihove mačeve i rekao, zaista oba dvojica ste ga ubili. Onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da ratni plijen će da bude dat Muaz bin Amr bin Džamu. Oba dvojica su se zvali isto, jedan je bio Muaz bin Afra, a drugi Muaz bin Amr bin Džamu. Ovaj hadis je iz Buharija. Huzur kaže, ja sam već jednom govorio u vezi smrti Ebu Džehela, ali još jednom ću to da spomenem. Prema nekim hadisima dvojica sinova od Afra, Muaviz i Muaz su teško ranili Ebu Džehela, do te mjere da je on bio u zadnjim izdisajima, a posle toga Abdullah bin Masud je odrubio njegovu glavu
Imam Ibn Hajar je također rekao da postoji mogućnost da posle kad su ova dvojica napali Ebu Džehela, Muavez bin Afra ga je možda napao također. Ovo se spominje u komentarima Buharija. Dok je govorio o ovome istom, Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je rekao, kaže, dok je Ebu Džehel redao redove za borbu svoje armije, Hazreti Abdurrahman bin Auf je pogledao na svoju desnu i lijevu stranu da vidi ko je uz njega i on je vidio da ima dvojicu mladih momaka sa oba dvije strane. Možda su imali 15 ili 16 godina i bilo mu je teško i pomislio je danas neću moći uraditi ono što moje srce žudi, jer ja imam dvojicu neiskusnih pomagača. I još oni su bili ensarije i nisu imali uopšte iskustva u ratovima. On nije ni završio da ove svoje misli. Jedan od mladića ga je zovnuo da se sagne, da mu kaže nešto na uho da ovaj drugi ne čuje. I Hazreti Abdurrahman kaže, ja sam se sageo i on me je pitao koji od ovih je Ebu Džehel, koji je progonio časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja želim da se borim protiv njega, reci mi gdje je. On nije ni odgovorio njemu kad istu stvar je uradio dječak s druge strane i on ga je upitao isto pitanje. Hazreti Abdurrahman bin Auf radijallahu anhu kaže, iako je on bio iskusan vojnik, on nije ni pomišljao da ide da napada Ebu Džehela. Ne samo da je on bio komadant, ali je on bio okružen vrlo iskusnim vojnicima. Abdurrahman radijallahu anhu kaže, ja sam pokazao prstom na Ebu Džehela i rekao, to vam je on, vidite koliko je naoružan do zuba i okružen iskusnim vojnicima. On je to rekao da jednostavno im kaže da to je nemoguće za njih jer nemaju iskustva. On kaže, ja nisam ni spustio svoj prst. Ova dvojica mladića su se progurali kroz redove i direktno otišli i napali na Ebu Džehela. Ikrima, sin od Ebu Džehela, je stajao ispred njega i on je bio vrlo iskusan vojnik, ali niko nije jednostavno mogao da shvati zašto ova dvojica mladića idu brzo prema njima i direktno na Ebu Džehela. Hazreti Muslim odgovori, to se desilo toliko brzo da nisu jednostavno ni mačeve mogli da izvuku osim jednog vojnika koji je odsjekao jednu ruku od ovih mladića. Kako god, oni koji žele da žrtvuju svoj život, šta njima znači ako su izgubili jednu ruku? Oni su tolikom istrajnošću napadali te okružene, koji su bili okružili Ebu Džehela, da ga odbrane, da jednostavno on je pao prije nego što je i borba počela. Hazreti Abdullah bin Masud radijallahu anhu prenosi, pred kraj borbe došao sam na mjesto gdje je Ebu Džehel se nalazio. On je izdisao svoje zadnje uzdisaje. Hazreti Abdullah bin Masud je upitao u vezi njegovog stanja. On je bio u vrlo teškom stanju, ali rekao je, njega nije briga što on će da umre, ali njegova bol je bila da su ga napali ova dvojica neiskusnih ensarija. Mekanlije su smatrali ljude iz Medine, ensarije, da nisu kao na njihovom standardu i to je bilo za njega poniženje da su ga ubili dvojica neiskusnih ensarijskih omladinaca. Ebu Džehel mu je rekao kao da je on da prolazi kroz velike bolove i rekao mu je da osjeće njegovu glavu sa jednim udarcem sa svojim mačem, ali da osjeće i njegov vrat sa glavom zbog toga što se to smatra da su tako osjecale glave generala. Iako je Abdullah bin Masud uslušao ovu njegovu želju, on je odsjekao njegovu glavu što bliže je mogao njegovoj bradi, vilici.
Drugim riječima i ova njegova zadnja želja pred smrt nije bila ispunjena. Hazreti Muslih Maud radijallahu anhu je govorio, ovo je spomenuo na temu kada je govorio o žrtvovanju. Da ta djeca su bila toliko ispunjena s tom velikom ljubavi i jednostavno su bili spremni da žrtvuju se zbog velike ljubavi prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I kako su oni tražili da se osvijete onima koji su progonili poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zur kaže, ovo sam spomenuo nekoliko puta ranije, ali ovo nam je primjer koliko su oni ogromnu ljubav imali prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Oni nisu uopšte bili zabrinuti u vezi svojih života. Ja ću, ako Bog da nastavim da govorim o Hazreti Abdurrahmanu bin Aufu radijallahu anhu na sljedećoj hutbi. जिक्र जो है बाकी इंशाल्लाह आइंदा करूंगा. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.